Fudbalski klub Jedinstvo ulazi u novu sezonu Vojvođanske lige Grupa Jug sa obnovljenom energijom i jasnim ciljem, a to je povratak u viši rang takmičenja. Nakon ispadanja prošle sezone, klub prolazi kroz intenzivne pripreme i spremanje da pokaže svoj puni potencijal. Letnje pripreme su rigorozne sa posebnim fokusom na kondiciju i taktiku. Novi igrači su se brzo uklopili donoseći svežinu i iskustvo koje je klubu nedostajalo. Počeli smo pre nekih nedelju dana. Pripreme su zaista dobre, nova uprava, novi trener, nova ekipa, malo igrača je ostalo odnosno na prošlu sezonu i jako dosta se trenira, dosta ljudi je u stručnom štabu i rad je izuzetno ozbiljno za ovaj rang takmičenja. Ovo je stvarno, uslovi su za Superligu. Mi smo bili prošle sezone na starom Jedinstvu koji nije ni približno ovom terenu, tako da sad ekipa, igrači imaju sve vrhunske uslove za najveće rezultate. Osjećaj je sjajan, okupili smo dobru ekipu sa dobrim trenerom na čelu, dobra uprava, agilna, imamo sve uslove kao što vidite za napredak, za dobar rad i nadamo se sam vrh tabele. Kako vam se čine sa igrači? Sa igrači dobri, uklapamo se polako. Malo danas smo na okupu, uklapamo se, uigramo linije tima i ide na bolje. Sa igrači mi se čine odlični, baš su, svi su dobri, ok. Žele da pomognu svi, nema negativnih komentara i kad se pogreši i samo je podrška i to je bitno. Novi teren fudbalskog kluba Feniks 1995 u Staroj Pazovi pruža izvanredne uslove za treninge i utakmice. Igrači su oduševljeni kvalitetom terena što dodatno podiže moral i motivaciju uoči početka sezone. Pre svega dosta igrača je otišlo iz Jedinstva, a što se tiče pojačanja, golman Rnić, Žakula, Divac, Džugurdić, za sada tu je sa nama i Vučetić. Ima tu još igrača nekih s kojima još nismo završili, što se kaže generalno, nismo još postigli dogovor, ali i to ćemo u nekom narednom periodu, ja mislim narednih 7 do 10 dana da ćemo na neki način kompletirati ekipu. Fantastično, ja sam posljednjih 7 godina proveo u Prvoj ligi Srbije. Verujte da malo ko ima ovakve uslove, ne samo u Prvoj ligi Srbije, nego i Super ligi. Uslovi za rad su fenomenalni, sve za sada kako treba. Na nama je da iskoristimo to, da se dobro pripremimo i da uđemo u prvenstvo maksimalno spremni. Fudbalski klub Jedinstvo ulazi u novu sezonu sa velikim ambicijama i jasnim planom. Prvi meč biće prava prilika da pokažu sve ono na čemu su radili tokom priprema. Stručni štab, igrači, treneri i navijači kluba s nestrpljenjem očekuju početak nove fudbalske avanture, verujući u uspeh i povratak u Srpsku ligu Grupa Vojvodina.